Krajem godine završava se nemačko šestomesečno predsjedavanje Evropskom unijom u godini koja izgleda kao jedan od težih perioda i za ujedinjenu evropsku porodicu. Kako je izgledala ova godina, šta dalje očekuje Srbiju na putu priključenja Evropskoj uniji? Sa nama je gospodin Tomas Šib, ambasador Nemačke u Beogradu. Dobro jutro, vaša ekscelencija, hvala što ste sa nama. Jutro. I hvala na pozivu. Pre svega, kako se u Briselu i Berlinu procenjuje kolektivni odgovor na pandemiju u drugoj polovini godine na isteku? Pandemija koronaviruse je bila u fokusu nemačkog predsjedavanja u Savetu Evropske unije, zato i govorimo o predsjedavanju u znaku koronavirusa. Radilo se o tome da koliko god možemo suzbijamo tu pandemiju, a sada se radi o tome da ekonomske i socijalne posljedice ove pandemije u Evropi suzbijamo. I to je zapravo ono što je dobro i smatramo uspehom na kraju ovih šest meseci našeg predsjedavanja. Dakle, uspjeli smo da usaglasimo istorijski ogroman paket, financijski višegodišnji okvir na osnovu kojeg imamo sredstva za narednih sedam godina. Dakle, utvrđen je financijski okvir, a dodatno tome je usvojen paket o visini od 750 milijardi evra za obnovu privrede. Dakle, ukupno govorimo o iznosu od 1,8 biliona evra i nadamo se da ćemo pametno koristiti taj novac, ali svakako još uvek nismo na kraju sa pandemijom, tako da će to biti, da će i predsjedavanje Portugala i Slovenije u znaku ove pandemije. Kada govorimo o solidarnosti članova i članica Evropske unije, taj utisak se menja od početka pandemije pa do sada. Za početak Evropska unija jeste rezervisala dovoljnu količinu vakcina za početak vakcinacije. Dozvolite na samom početku, kad govorimo o solidarnosti, dakle, na samom početku pandemije smo još zapravo čuli samo za vest da na Bliskom istoku izbila pandemija i onda odjednom je nas zatekao taj talas i to je sasvim neobična jedinstvena situacija i malo je trajalo dok je Evropska unija mogla da reaguje, ali to nije trajalo dugo i onda su već krenule akcije pomoći, spremljeni su paketi hitne pomoći za Zapadni Balkan, pa paket od 3,3 milijardi evra za Zapadni Balkan u maju ove godine. Sad smo spremili novi paket ekonomski investicioni plan za Zapadni Balkan u visini od 9 milijardi evra, od čega će koristi imati i Srbi, i to je sada ovaj najnovije, dakle, razvijena vakcina od strane nemačke kompanije BioNTech i u saradnji sa američkim partnerom Pfizerom ćemo distribuirati tu vakcinu. Već je podnet zahtev za registraciju i odobrenje ovdje u Srbiji. Nadam se da će biti odobrena ta vakcina i Srbija sada pokušava da nabavi dovoljno vakcina i naravno i tu će Evropska unija biti od pomoći i pružati svaku podršku i nadam se da će početi vakcinacija i u Nemačkoj. Kada već govorimo o ekonomiji, kako izgleda ekonomska solidarnost na delu, sada imamo najobimniji budžet istorije Evropske unije. Vi ćete nam reći šta sve on donosi, ali znamo da su dugo trajali pregovori, pogotovo Mađarska i Poljska su u posljednjem trenutku u stvari odustali od otpora prema novom budžetu.
To su svakako bile teški pregovori. Na kraju se radili o tome da usvojimo mehanizam vladavine prava koji je dakle konektovan sa budžetom. Dakle, ukoliko su ustanovljeni u pojedinim članicama Evropske unije deficiti u sprovođenju vladavine prava, onda će biti u buduće biti moguće da sredstva, budžetska sredstva i budžeta Evropske unije budu smanjena za tu dotičnu članicu i mi jednostavno smatramo da je vladavina prava važna vrednost. Evropska unija je zajednica zajedničkih vrednosti i na prvom planu stoji upravo princip vladavine prava. Iz tog razloga smo pored svih ostalih stvari koje smo morali i želili pokrenuti, mi smo htjeli da ojačimo upravo taj princip vladavine prava i to smo uspjeli. Kojim zemljama je taj budžetski paket najpotrebniji? Smatram da skoro svim zemljama su potrebna sredstva u različitim iznosima. Neke su zemlje teže pogođene ovom krizom, imaju samim tim veću potrebu, a druge manju potrebu. Se treba pažljivo pratiti i gledati kako ćemo distribuirati sredstva. Na kraju su to tehnička pitanja, pa ćemo vidjeti koja zemlja ima veću potrebu od ostalih i ta zemlja će dobiti veću pomoć. Šta zemlje koje su u procesu priključenja Evropskoj uniji mogu da očekuju upravo od Brisela i Evropske unije u sljedećoj godini? Tema proširenja Evropske unije, politika proširenja Evropske unije jeste bila u fokusu nemačkog predsjedavanja Savjetu Evropske unije. Da budem iskren, hteli smo mnogo više da postignemo. Mi smo hteli u drugoj polovini 2020. godine da počnemo pregovore, otvorimo pregovore sa Severnom Makedonijom i Albanijom, ukoliko su bili ispunjeni uslovi. To, kao što znamo, nije uspjelo i mi žalimo, ali optimistični smo da ćemo uspjeti da problemi koji su doveli do tog odlaganja možemo što pre rešiti i da možda već za vreme portugalskog predsjedavanja Savetu rešiti i da ovi pregovori mogu već započeti u prvoj polovini sljedeće godine. Sasvim sigurno perspektiva pristupanja Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana i nadalje postoji i smatramo da je to i pozitivan signal i što se tiče Srbije da će se to tako i nastaviti sa novom dinamikom u sljedećoj polovini. Kako ocenjujete dosadašnji evropski put Srbije i dinamiku upravo koju ste pomenuli? Ja, wir haben ja, also ich in letzter Zeit auch immer wieder darüber gesprochen. Es ist so, dass die ovih dana upravo o tome, ja bih i poželio da Srbija ostvarila veći put, prešla veći put ka članstvu u Evropskoj uniji, ali ja se tu oslanjam i na najnoviji izvještaj Evropske komisije iz oktobra ove godine i tu se sasvim nedvosmisleno kaže, dakle, ostvaren je skroman napredak u oblasti vladavine prava i mi delimo to mišljenje i dugo je trajala formiranje vlada, a cijela ukupna situacija oko COVID-a nije baš olakšala još situaciju. Samim tim, na kraju, moramo reći da nije bilo dovoljno uspjeha, odnosno napredka, ostvareno da bismo mogli otvoriti još jedno poglavlje, ali to i nije toliko strašno. Mi vidimo da je nova vlada već najavila da će novom dinamikom
se posvetiti sprovođenju reformi u oblasti pravosuđa i onda smatram da su izgledi dobri koliko vidimo, dakle, napredak i rezultat po tom pitanju da će u novoj godini biti otvorena nova dodatna poglavlja. Dakle, hoću samo da rezimiram, s obzirom da nisu otvorena poglavlja tokom prethodne godine, to ne znači da nećemo novim zaletom ući u novu godinu i otvoriti nova poglavlja. Druga značajna ozbiljna tačka i izazova za Evropsku uniju jeste i Velika Britanija i pitanje Brexita. Kako, odnosno kada će se to završiti? Kad bih ja to znao, bilo bi sjajno. To je tema kojom se Evropska unija bavi već godinama i lično moram priznati, zaista mi je žao, ali važno je da se usaglasi sporazum i sama činjenica da će se nastaviti pregovori, zapravo je trebalo da se završe prošle nedelje, sad će se nastaviti. Ja smatram da je to pozitivan znak, pozitivan signal i nadam se da će, da ćemo uspjeti rešiti to. Zbog COVID-19 pandemije Nemačka od srede ulazi u novi krug zatvaranja do 10. januara i to je nešto o čemu se govori i navodi se kao primer o kojem razmišljaju i ovde, naročito u kriznom štabu, ali vidjet ćemo kako će odluke doneti. Po čemu ćete se vi sećati ove godine? Osim očigledno. Ja, also ich glaube, dieses Jahr wird niemand von uns vergessen. Smatram da ovu godinu neće niko zaboraviti. Ja vidim tu više aspekata. Mi uvijek govorimo o globalizmom svetu i šta to zapravo znači. Sada smo zapravo osjetili koliko je krhka ta globalizovan svet, da bolest koja je geografski gledano toliko daleka od nas može zaraziti celi svet, celi planetu i tu vidimo, dakle, koliko smo upućeni jedni na druge i koliko je važno da sarađivamo i moram priznati da je to zaista impresivno, bez obzira na sve teške uslove, da je uspelo, dakle, otkriti novu vakcinu, sad će biti odobrene, to su sve međunarodne kooperacije, odnosno partnerstva, ja sam već spomenuo partnerstvo između američkog Pfizera i nemačkog BioNTech-a. To su zaista pozitivne stvari i na kraju se vidi koliko je svaki pojedinac pogođen. Evo, vidimo, svako nosi masku, zaštitnu masku, ali svako može i doprineti pobedi nad krizom, suzbijanju ove krize i da se držimo socijalne distancije. Jeste bila teška godina, nadam se da ćemo povući dobre mere, odnosno pouke i nadam se da će se što pre biti završeno. Vielen Dank. Gostovanje u Euro koji ste posvetili gledalcima jutarnjeg programa Radio Televizije Srbije. Vielen Dank. Ambasador Tomas Šib bio je gost jutarnjeg programa. Vi ostanite sa nama.